Dragi naši gledatelji, nalazimo se u ulici Branilaca Bosne na šetalištu u Lukavcu. U ovom prelijepom dijelu Lukavca, koji je i ove godine naravno sav blještav i lijep za Lukavčane, ali i za sve one koji će posjetiti naš grad u ovim predprazničnim danima. Mi smo večeras tu da bismo naravno propratili i biciklijadu koja je organizovana u ovoj godini po ko zna koji puta od strane nevladine organizacije Bike Tour Lukavac. Božićna biciklijada ove 2022. godine bit će propraćena naravno i okom kamere Radio Televizije Lukavac. Nevladina organizacija Bike Tour Lukavac i ove godine je za vrijeme praznika organizovala biciklijadu koja u našem gradu postaje tradicija. Tako su članovi Bike Toura sinoć vozili božićnu biciklijadu koja je startala iz ulice Branilaca Bosne i vozila se do Bistarca Donjeg, gdje su učesnici biciklijade pružili podršku adventskim aktivnostima koje organizuje Hrvatsko kulturno društvo Napredak. Nakon znači ove današnje vožnje imat ćemo, kako smo planirali, ako nas vrijeme posluži, i ovu novogodišnju vožnju koju smo planirali za 29. ili 30. O tome ćemo još razmisliti. A što se tiče ove današnje znači manifestacije, cilj je eto da malo u jednoj drugačijoj atmosferi promovišemo znači i završimo sezonu na jedan način koji je onako malo specifičan, ali i s druge strane vrlo interesantan, da se skupimo naši članovi i naravno simpatizeri koji uvijek žele mogu se pridružiti, da okitimo bicikla dakle, sa ovim ukrasnim lampicama i napravimo jedan krug po gradu i pridružimo se gore na advent kod Doma kulture u Bistarcu gdje smo pozvani ispred njihovog udruženja na zajedničko druženje. Biciklistička kolona bila je raskošno osvjetljena sa ukrašenim biciklima koji su uljepšali prazničnu atmosferu grada te doprinijeli cjelokupnom blagdanskom raspoloženju. Na božićnoj biciklijadi jedan od učesnika bio je i Admir Hrnić. Redovno učestvujem na svim aktivnostima, u dobrom dijelu tih aktivnosti sam i organizator. Šta je biciklizam? Pa ko jednom sjede na biciklo, provoza se našom lijepom BiH, onda više nikada s tog bicikla ne silazi. Da li kao planinar ili biciklista, znači zavoli jednostavno prirodu, vožnju. Tako da večeras zajedno u saradnji sa društvom Napredak, kulturno-umjetničkim društvom Napredak, smo dogovorili da eto, biciklistički klub Lukavac podrži tu manifestaciju i da zajedno uveličamo znači, ove predprazničke dane. Biciklistički defile vozio se ulicama grada, a zbog niskih temperatura zraka učestvovali su samo iskusni biciklisti uz prethodni dogovor sa organizatorom. Pored ove, kako navode iz Bike Tour Lukavac, krajem decembra planiraju održati još jednu novogodišnju biciklijadu.